Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate novo izdanje emisije Hronika Doboja. Republička manifestacija Dani bezbjednosti saobraćaja održana je u Doboju sa ciljem poboljšanja bezbjednosti svih učesnika u saobraćaju. Održana je i svečana akademija povodom 16 godina postojanja i rada saobraćajnog fakulteta u ovom gradu. U sklopu manifestacije Dani bezbjednosti saobraćaja u Dobojskom parku prezentovani su simulatori prevrtanja vozila i kosa ravan. Isprobali su ih i zamjenik gradonačelnika Doboja i dekan saobraćajnog fakulteta u ovom gradu koji je rekao da su na ovoj visokoobrazovnoj ustanovi radili indikatore bezbjednosti saobraćaja za prošlu godinu. Na drugom mjestu su mobilni telefoni, a otkrio nam je šta je na prvom mjestu. Najveći problem je vezivanje na zadnjem sjedištu. Procenat vezivanja kod nas je 29%, što je malo. Procenat vezivanja na prvom sjedištu vozača je 83% i to je dobar rezultat. 81% je vezivanja suvozača, a znamo da na zadnjem sjedištu najčešće sjede djeca, odnosno i ljudi do 20 godina. Tako da veoma bitna ta stvar da ljudi shvate značaj vezivanja. Iz Automoto Saveza Republike Srpske su potvrdili da se procenat upotrebe sigurnosnog pojasa na mjestu vozača i suvozača posljednjih godina znatno povećao. 2000. godine upotreba sigurnosnog pojasa u Republici Srpskoj bio je na nivou statističke greške svega 1,7%. Danas imamo pokazatelje od 70 do 80 % da je upotreba sigurnosnog pojasa na prednjim sjedištima, dok je to na zadnjim sjedištima, ako izuzmemo upotrebu autosjedalica, još uvijek veoma nisko i kreće se u određenim procentima od lokalne zajednice do lokalne zajednice. Vlada Republike Srpske godinama radi i nastavit će u budući da radi na poboljšanju putne infrastrukture sa ciljem povećanja bezbjednosti u saobraćaju. Radi se i na području Doboja. U toku je izgradnja dva kružna toka, ali to nije sve. Zbog same bezbjednosti, a i potrebe saobraćajne infrastrukture i učesnika u saobraćaju gradimo i autoput kroz Doboj, koridor 5C, također radimo i dva kružna toka ovdje u Doboju kako bismo na jedan praktičan način obezbijedili bolji protok saobraćaja i bezbjednije učešće u saobraćaju. Ono što grad Doboj pokušava u narednom periodu jeste prije svega da popravi bezbjednost saobraćaja najmlađih, odnosno djece koja su u školskom uzrastu, tim što ćemo pokušati da nabavimo ograde za sve osnovne škole u gradu, znači zaštitne ograde za sve osnovne škole u gradu. Zatim ćemo napraviti dodatno obilježavanje prelaza pri školama, svih prelaza kod sve tri gradske škole. I još jedna od stvari koje ćemo raditi jeste da ćemo staviti takozvanu toplotnu plastiku koja će biti još jedan od signala vozačima da ne ulaze na zonu 30, da ne ulaze na školsku zonu i još jedno upozorenje da oni smanje svoju brzinu kako bi očuvali naše najmlađe. U okviru manifestacije upriličena je obuka djece iz vrtića na poligonu za obuku djece u saobraćaju. Građani su imali priliku da vide izložbu starih eksponata Željeznica i Pošta Srpske. Upriličena je i nagradna igra u okviru koje su podijeljene 4 autosjedalice. Prije početka manifestacije Dani bezbjednosti saobraćaja na saobraćajnom fakultetu u ovom gradu održana je svečana akademija povodom 16. rođendana ove visokoobrazovne ustanove. U podnovlju kod Doboja služen je parastos za poginule pripadnike Vučijačke brigade. Parastos je služen u spomen sobi u sklopu obilježavanja manifestacije Dani Vučijačke brigade. Na spomen ploči koja se nalazi u spomen sobi u podnovlju ispisano je 186 imena heroja pripadnika Vučijačke brigade koji su gradili živote u temelje Srpske. Odbranili su 92. godine Vučija koji danas povezuje Doboj i opštine Modriče, Dervinta, Vukosavlje i Brod. Spriječili su dalje cijepanje Republike Srpske i omogućili nastavak proboja koridora. Vučijak je naročito ponosan na svoje saborce, borce i ove ljude koji su dali život iz mnogo razloga. Jedan od bitnih razloga je sama promijenjena istorija stvaranja Republike Srpske tim što je jedna mala, laka pješadijska brigada Vučijačka uspjela da održi tako veliku, veliku teritoriju da bi posle samim probojem koridora bilo to olakšano nekih 70%. Volio bi da tu istinu prenesu svi širom Republike Srpske i sve institucije na višem nivou, ali mi smo ponosni na to. I imamo se čim ponositi i nikad ih nećemo zaboraviti. Prati put Vučijačke brigade iz najtežeg grotla, gdje je, što kaže, malo prije ste čuli kad pričaju i Riječke brigade i brigade, znači okupatora, ne samo Bosne i Hercegovine, onih stranih država koje su napadale ovdje, svi ti Riječke brigade, ostale brigade nisu uspjeli da sruše taj moral tog Vučijačkog ponosa. Kako da kažem, ne znam ja tačno, ali
Kad je sve to završeno i toliko mnogo žrtava, tad smo 100 km daleko na Vozuću i odbranili najteži dio, to znaju svi gore, dio Pocijelova, od Pocijelova do Sinjašnice i do Vozuće. I tu nije pao jedan pedalj zemlje. Znači, čitav put Vučijačke brigade je bio popločan samo uspjehom, pobjedama, ali nikad napadajući, nego sam braneći srpsku teritoriju. Prvi čovjek grada Doboja zahvalio se divjunacima koji položiše život za slobodan Doboj i slobodnu Republiku Srpsku. S ponosom ističem da je grad Doboj heroj, da su ovi ljudi koji su svoje živote utkali doprinijeli tome da grad Doboj ostane u Republici Srpskoj, a samim tim i da se najveća bitka za proboj koridora, koridor života kako su ga prozvali, svakako odigra upravo iz tih razloga što smo imali slobodarski Vučjak, slobodarski Ozren, slobodarski Krnjin, slobodarsku Trebavu i uspjeli da i okolne gradove kao što je Derventa, Brod i Modrića oslobodimo, i to je nešto što je istorija i mi ne smijemo nikad zaboraviti, zato moramo s posebnim pažnjom sjećati se ovih ljudi, graditi naravno sadašnjost i tako imati bolju budućnost. Ja vjerujem da i mjesna boračka organizacija ovdje u Podnovlju, ali svakako i gradska boračka organizacija Doboj je na dobrom putu, prisutno su na terenu sa svim, da kažem, mjesnim boračkim organizacijama, obilježavaju svoje velike dane, ne daju da oni padnu u zaborav i imat će punu podršku i saradnja između grada i gradske boračke organizacije. Ja mogu slobodno reći da je svakog dana sve bolja i ja sam siguran da ćemo tako nastaviti u budućnosti, a sve u cilju, opet da kažem, da nas ovo upozorava, da nas podsjeća, da gradimo sadašnjost, da imamo ljepšu i svjetliju budućnost. Nakon parastosa položeni su vijenci i cvijeće u spomen sobu i kod spomen obilježja podignutog u znak sjećanja na poginule heroje i njihove borbe vođene tokom 1992. godine. U ozrenskom mjestu Rječica, najjužnjoj mjesnoj zajednici na području Doboja, služen je parastos za poginule srpske borce iz ovog sela. Na spomen ploču poginulim srpskim junacima položeni su vijenci i cvijeće. Jovana Stojanović je tokom odbrambeno otadžbinskog rata izgubila sina i zeta u razmaku od 15 dana. Sin je bio pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, a zet Vojske Republike Srpske. Godine prolaze, ali bol i tuga, kaže, nikada neće. Ružno ide dalje, sve gore i gore. Ostala mi je samo čerka, jedna mi je umrla od 24. godine. Sin je od 24. godine poginio 20. je 20. oktobra, a čerka mi je umrla 24. januara 85. ja mislim. Tako i ostala sam samo sa čerkom, imam čerku sa sobom. Sama sam, muž mi je umro svoje smrti prije 7 godina. Na spomen ploči ispisano je 16 imena poginulih srpskih boraca iz mjesta Rječica. Spomenik je podignut u znak sjećanja na njih koji su gradili živote u temelje Srpske. Svake godine se održava taj parastos. Ja kažem, niko nije znao ko će biti na ovome spomeniku, da li ja, da li neko. Znači, i sad, žalosno je sada da mi ne obavimo taj dan, bar godišnje jedno, da se sjetimo na naše pokojne koji su dali svoje živote za Republiku Srpsku. Obilježavam pomen svih onih koji su iz najjužnije mjesne zajednice s teritorija grada Doboja, to jest Rječice, svoje živote dali. Oni su, da kažem, pune maltene 4 godine bili sa svih strana, da kažem, okruženi u posljednjem odbrambenom otadžbinskom ratu i njihov doprinos svakako za i slobodu grada Doboja i stvaranje Republike Srpske je nemjerljiv. Ono što me raduje da smo ovdje zajedno okupili se i da pored žrtava iz Drugog svjetskog rata, koje je nemjerljiv doprinos dali u borbi protiv fašizma za oslobođenje i Gračanice i Maglaja i Doboja, i svakako da evo pored ovdje ćemo praviti hram i raduje me da već su poodmakli pripremni radovi i koliko sam dobio informacije od rukovodstva mjesne zajednice da ćemo već u ponedjeljak početi sa izgradnjom hrama i ovo će biti jedan kompleks koji će nas i okupljati i obavezivati da ove ljude
nećemo niti smijemo zaboraviti. Bićemo uvijek zajedno sa i rukovodstvom mjesne zajednice, zajedno sa boračkom organizacijom, sa ljudima koji su društveno i politički odgovorni. Nakon parastosa vijence, cvijeće na spomen obilježe položile su porodice poginulih boraca, mjesna boračka organizacija i gradonačelnik Doboja. Odata je počast i nedužnim žrtvama fašističkog terora 1941. godine. Grčki ambasador u Bosni i Hercegovini Dimitros Papandreou boravio je u Doboju. Razgovarao je sa gradonačelnikom Doboja o saradnji i bratskim odnosima ove lokalne zajednice i grčkog naroda. U sklopu obilježavanja Dana grada Doboja bit će organizovan i Dan grčke kulture. U januaru ove godine u sklopu ekonomske škole u Doboju otvoren je grčki kutak, prvi u Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Cilj je povezivanje srpskog i grčkog naroda. Zadovoljan rezultatima koje ostvaruje ovaj kutak je gradonačelnik Doboja Boris Jerinić, koji je sa ambasadorom Grčke u Bosni i Hercegovini dogovorio da u sklopu obilježavanja Dana grada Doboja bude organizovan Dan grčke kulture. Vjerujem da ovo prijateljstvo između grčkog i srpskog naroda koje traje duži niz godina preko grčkog kutka će samo doživjeti još, da kažem, bolji i procvat svakako i da ćemo uvezati i povezati što veći broj i naših učenika i profesora, naravno, kada sve to i prezentujemo, ono što je neizbježno, dolazimo do situacije da pričamo i o nekim drugim vidovima saradnje, naravno, i prvenstveno mislim tu na ekonomiju. Zadovoljan radom grčkog kutka je i grčki ambasador u Bosni i Hercegovini. Jedan od prvih koraka u radu bilo je organizovanje online kursa grčkog jezika, a u Grčku će na ljetovanje i 45 učenika Dobojske ekonomske škole u sklopu koje je kutak i otvoren. Saradnja će se nastaviti i u buduće. Ovu bih priliku iskoristio i da se zahvalim kako gradu Doboju, gradskoj administraciji, tako i lično gospodinu gradonačelniku što su uzeli učešće u obilježavanju vrlo važnog jubileja za Grčku, a to je bilo 200 godina rata za nezavisnost Grčke. Mi ćemo nastaviti našu saradnju i planiramo je čak i unaprijediti. Grčki kutak u Doboju bogatije za nove knjige koje su donacije ambasade Grčke u Bosni i Hercegovini. Dobili smo mape, karte Grčke koje su onako posebne za naš grčki kutak. Nadamo se da će kroz ovu današnju donaciju svim našim polaznicima i svim korisnicima grčkog kutka omogućiti i olakšati učenje grčkog jezika i učenje o grčkoj kulturi, o samoj civilizaciji. Dan grčke kulture u Doboju bit će organizovan 25. juna kada će biti održana i svečana sjednica povodom Dana grada Doboja. Dobojlije će imati priliku da više saznaju o grčkoj kulturi, običajima, jeziku i istoriji ove zemlje. Gradska uprava Doboj će mjesečno stipendirati učenike koji u školskoj 2021-2022. godini upišu jedno od četiri zanimanja koja su izdvojena kao deficitarna na području ovog grada. Stipendije su način da se podstakne interesovanje učenika za zanimanja koja su tražena na tržištu rada. Vozač motornih vozila i rukovalac građevinskih pretovarnih mašina i kranova u Dobojskoj saobraćajnoj elektroškoli, te dva zanimanja u tehničkoj školi u istom gradu, instalater i obrađivač metala rezanjem. Potrebu za ova četiri zanimanja iskazali su dobojski privrednici na Privrednom savjetu grada, te su ona proglašena kao deficitarna. Da bi se mladi podstakli da upisuju ova deficitarna zanimanja, grad Doboj odlučio da stipendira one đake koji upišu neku od navedenih. Stipendiraće učenike na isti način kako je to tokom školske 2020-2021. godine radila vlada Srpske kada su u pitanju deficitarna zanimanja. Ove godine u našoj školi imamo odjeljenje kombinovano sa dva zanimanja, 12 učenika vozač motornih vozila i 12 učenika rukovalac građevinskih pretovarnih mašina i kranova. I sa zadovoljstvom smo dočekali vijest da će grad Doboj da finansira, tako reći da stipendira te učenike. Radi se o mjesečnoj stipendiji od 100 konvertibilnih maraka i troškove prevoza, znači mjesečnu kartu. A mi već imamo iskustvo prošle godine na konkurs Ministarstva prosvjete koji je raspisan i gdje smo mi obaviješteni da će biti stipendirana zanimanja električar i autoelektričar i mi smo dobili tu informaciju, mi smo upisali to zanimanje i raduje nas da i ove godine su prepoznali neka od naša zanimanja kao deficitarna pa će da učenicima pomognu u tom smjeru, a naravno i roditeljima. Mislim da je to
pravi put da stimulišemo mlade ljude koji su na toj prekretnici čime u budućnosti da se bave. Ovo je jedan stimulans gdje je to trenutno, da kažem, potreba iz samog razloga što su deficitarna zanimanja. Nastavit ćemo sa time i mislim da je to dobra poruka i mladim ljudima, ali svakako i našim privrednicima koji imaju potrebu za tim deficitarnim zanimanjem. Mislim da ćemo pratiti svakako u narednom periodu i upisnu politiku na teritoriju grada Doboja. Već smo imali određene, da kažem, sugestije i od odbornika, to jest odbornice gospođe Slobodanke Panić, koja je izrazila potrebu da je regionalnoj bolnici u Doboju potreban smjer akušerstva. I to je nešto što svakako treba razmisliti u planu, da kažem, za neku sljedeću upisnu godinu, da predvidimo, jer imamo recimo deficit, imamo možda veći broj stomatoloških tehničara, imamo veći broj fizioterapeuta, ali mislim da trebamo zajednički sa svim institucijama sagledati koja su to deficitarna zanimanja. Evo, to je nešto što je recimo već u nekoj po odmakloj fazi, postavljeno je, da kažem, i to pitanje, ali naravno da smo otvoreni za sva druga deficitarna zanimanja i potrebe naše privrede u gradu Doboju da zajednički tražimo odgovore i rješenje. Jedan od đaka koji je tokom ove školske godine primao stipendiju vlade Srpske jeste Mihajlo Mihajlović, koji završava prvi razred smjer autoelektričar. Ovo zanimanje je prošle godine definisano kao deficitarno na području Doboja. Zanimanje me privuklo zato što inače volim oko takvih stvari da se interesujem. A stipendiju sam koristio većinski da pomognem porodici i tako. Za predstojeću školsku godinu na području Doboja 4 su zanimanja proglašena deficitarnim, ali se ne isključuje mogućnost da se u međuvremenu neka druga zanimanja u zavisnosti od potrebe tržišta rada odrede kao deficitarna. Kada je riječ o deficitarnim zanimanjima, prošle godine u saobraćajnoj i elektroškoli i tehničkoj školi imali smo 4 zanimanja, odnosno 2 odjeljenja. To su kombinovana odjeljenja po 12 učenika. I ta djeca su imala stipendiju vlade Republike Srpske. Znači, oni su donijeli odluku da se djeca na mjesečnom nivou stipendiraju po 100 maraka plus troškovi prijevoza za učenike koji putuju. Moguće da će privrednici grada Doboja za sljedeću školsku godinu, znači za tamo 22. 23. da proglase, odnosno da traže, a da mi proglasimo na lokalnom savjetodavnom tijelu neka nova deficitarna zanimanja. Možda bi to bili pekari i kuvari, ali evo, ne bih, kažem vam, nešto unaprijed govorila iz razloga što je to sada stvar dogovora i zahtjeva, odnosno potreba privrednika lokalne zajednice. 14. juna počinje upis učenika u prve razrede srednjih škola. Na području Doboja u planu je upis 30 odjeljenja ili 720 učenika u 6 dobojskih srednjih škola. Djeca još u vrtiću uče osnovna pravila ponašanja u saobraćaju. To su nam potvrdili i mališani Dobojskog obdaništa Majka Jugovića, koje su posjetili iz gradske uprave i Agencije za bezbjednost saobraćaja Srpske i uručili im poklone, zahvaljujući kojima će još više naučiti o saobraćajnim pravilima i propisima. Gdje prelazimo ulicu? Na pješačkom prelazu. Šta to još ima na mjestu gdje prelazimo ulicu, jer imaju neki znakovi? Koji su to znak? Koji znak je to koji nama pomaže da pređemo ulicu? Dobojski mališani su već naučili lekcije koje život znače. Njihove tete su ih naučile gdje se ulica može prelaziti, neke od saobraćajnih znakova, ali i pjesmice uz pomoć kojih su brže naučili osnovna pravila ponašanja u saobraćaju. Čas je crven, čas je žut, čas je vedar, čas je jut. Oko znači stoj, da ne bude posliju. I drugo oko znači pazi, može nešto da te gazi. Treći znači sam put, ne zavjeri što sam ljut. A ko je to prvo oko boje kad kaže da moramo stati? Crveni. Onaj znak znači da smo blizu škole.
Dobro, šta još ima tu? Bovnica. Dobro, znaš još neki znak? Odron. Dobro, i? Prelazimo polako ulicu. Dobro, a kad prelaziš gdje ima semafor, na koju boju smiješ preći ulicu? Zelenu. Iz vrtića Majka Jugovića kažu da u skladu sa planom i programom uče djecu sa obraćajnim propisima i pravilima. Kroz mnoštvo nekih svojih kreativnih ideja, priča, pjesmica, raznih aplikacija, didaktičkog materijala, prije svega sa kojim raspolaže naša ustanova, obogati i na što jasniji način prikaže mališanima tu temu. Neke teme su obrađene unutar objekta, mnoge od njih su rađene i van ustanove, tako da svakako veliku zahvalnost i podršku imali smo od našeg osnivača grada Doboja, koji nam je uvijek pružio podršku u svim našim planiranim aktivnostima. Da bi još lakše savladali osnovnih 10 lekcija iz saobraćaja, iz Agencije za bezbjednost saobraćaja Srpske uručili su im bojanke i slikovnice. Cilj je da se djeca od malih nogu edukuju da bezbjedno učestvuju u saobraćaju. Kako su rekli iz Agencije, statistika pokazuje da su najmlađi učesnici u saobraćaju veoma zaštićeni. Uopšteno su zadovoljni statistikom. Svi parametri idu u pozitivnom pravcu. Ova godina je dobro počela u tom pravcu, znači svi indikatori govore da nam bezbjednost saobraćaja raste u pozitivnom pravcu i cilj nam je da ovu godinu završimo sa generalni taj plan koji postoji negdje oko 40% da bude broj poginulih smanjen odnosno na 2010. godinu kad smo počeli da mjerimo te sve rezultate. Agencija aktivno radi na svim tim poslovima zajedno sa Ministarstvom saobraćaja veza, Ministarstvom unutrašnjih poslova, a ovo se uklapa sad u kraj kampanje koja se odnosi na vezivanje pojasa autima. Znači i taj broj je vrlo interesantan, da kažem, on je negdje oko 72% u momentu, a krenuli smo prije 10 godina, vezivanja pojasa je bilo nula. To je vrlo značajan segment bezbjednost saobraćaja. Imamo određene projekte koje ćemo upravo sa Agencijom za bezbjednost saobraćaja pokušati da sprovedemo u narednom periodu, a tiče se u najvećoj mjeri bezbjednosti naših najmlađih, odnosno bezbjednosti djece koje idu u školu. Pokušat ćemo da sve prijelaze koji su u blizini škola dodatno obezbijedimo određenim znakovima koji će biti na putu i koji će naše vozače pripremiti i generalno sugerisati im da je u pitanju škola i da su u pitanju mala djeca i da je potrebno da obrate dodatnu pažnju kako bi doveli do toga da ne bude nekih neželjenih nesreća ili ne daj Bože još nešto gore. Slikovnice i bojanke su podijeljene u sklopu Republičke manifestacije Dani saobraćaja koja se održava u Doboju. Ljubav pisana ćirilicom, rukopisna je i krasnopisna antologija srpske ljubavne poezije promovisane u velikoj sali Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje. Knjiga je rezultat zajedničkog konkursa Gradske uprave Doboj i lokalnog srpskog kulturnog i prosvjetnog društva Prosvjeta. Na konkurs Ljubav pisana ćirilicom, koji je bio raspisan u septembru prošle godine, pristigla su 193 rada. Žiri je imao težak posao, izabrati 60 najboljih radova koji će biti smješteni među korice rukopisne i krasnopisne antologije srpske ljubavne poezije Ljubav pisana ćirilicom. Na konkursu nam stigla 193 rada, tako da je bio veoma težak posao žirija da odaberemo 50 pjesama kako smo planirali, pa smo onda zbirku podijelili proširili na 60 pjesama i dodali smo još jedan mali dio od 20 radova koji nosi naziv Još ponešto o ljubavi pisano ćirilicom. Šta je bilo potrebno za konkurs? Da svako po svom izboru pošalje najljepšu ljubavnu pjesmu ispisanu ćiriličnim rukopisom. Pristiglo je najviše pjesama Desanke Maksimović, čija je pjesma Strepnja prepisana čak 14 puta, zatim slijede Jovan Dučić, Miloš Crnjanski i Mika Antić. I mi smo se iznenadili brojem pristiglih radova, što učenika, što građana, i to je negdje pokazatelj da ćirilica neće nestati, odnosno da znamo da je jezik i ćirilica temelji našeg nacionalnog identiteta i negdje je ovo dobar početak. Svakako ćemo mi raditi i na seriji predavanja koji će se ticati toga,
ali evo ovo je jedan dobar početak, radovi su dobri. Rukopis je, komisija je prvenstveno vrednovala ljepotu rukopisa i tu se zaista pojavila izvanredna ostvarenja. Ćirilica je sama po sebi lijepa, ona je kitnjasta, prepuna prosto ljepote i načina da je ukrasimo. I dakle, to je bio prvenstveni kriterijum, ljepota, a naravno morali su se ispuniti i svi ostali kriterijumi, dakle pismenosti i svega ostalo. Miša Damjanović, autor je čiji je prijepis rada Miloša Crnjanskog uvršten u ovu antologiju. Koji je nastao kombinacijom i spajanjem rukopisa, tačnije starog ćiriličnog fonta i jednog fonta koji je 30 godina bio za vrijeme Miloša Crnjanskog, a i sama ornamentika je nastala u tom duhu da posjeti malo na taj period kad je Miloš Crnjanski, od koga sam večeras obradio, došao do izražaja i da bi se posjetilo na to neko vrijeme kada je on živio. Pored samog rada, koji ima svoju literalnu vrijednost, posebna je pažnja obraćena na to da se iskaže i likovnost. Znači, bilo je potrebno smjestiti sam font i način kako je pjesma stvarana na jedan papir veličine A4 format i sama crna boja, boja mastila kojom je djelo izrađeno. Promocija je održana u velikoj sali Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje. Jedna je u nizu manifestacija organizovanih povodom obilježavanja 28. juna Dana grada Doboja. Mislim da je pred nama jedno zaista izuzetno izdanje koje je od srca podržao naravno i grad Doboj koji je, da tako kažem, generalni pokrovitelj, dobročinitelj svega toga, a mi evo u Centru za kulturu smo ponosni što možemo da ugostimo prezentaciju, promociju ove knjige, da vidimo nešto zaista novo i lijepo i sve to skupa između ostalog da uvrstimo u obilježavanje našeg dana grada. Naime, evo gotovo cijeli juni mjesec posvetili smo obilježavanju 28. juna Dana grada Doboja, nizom manifestacija koje se evo većinom na našu sreću održavaju upravo u ovoj velikoj sali koja je jeste na kraju krajeva hram kulture i duhovnosti grada Doboja. Poslanik iz Doboja u predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine Sanja Vulić rekla je tokom obraćanja da je gradonačelnik Doboja Boris Jerinić nesebično podržao realizaciju ove ideje. Najavila je da će 26. juna biti svečano otvorene prostorije Dobojske prosvjete. Radove na uređenju stadiona fudbalskog kluba Trebava Osječani obišao je gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Ovaj sportski kolektiv slavi jubilej 70 godina postojanja i rada, a tim povodom bit će upriličena utakmica između Trebave i veterana fudbalskog kluba Crvena zvezda. Fudbalski klub Trebava iz Osječana ove godine slavi jubilej 7 decenija postojanja i rada. Ovaj klub sa bogatom istorijom, nekada se zvao Mladost, a 1993. godine promijenio je naziv u Trebava. Rođendan će je dočekati u ljepšem svjetlu. U toku su radovi na uređenju stadiona. Mi smo u prethodnom periodu odlučili tako da krenemo od zgrade svlačionica i zgrade uprave gore na spratu. To smo sve kompletno renovirali. Sad idemo u izgradnju tribina, što je jedan od najvećih zalogaja koje smo morali da prihvatimo. Imamo uređenje okolo terena, samo zaštitne mreže za lopte. Imamo u planu da uradimo i fasadu na samom objektu, pa u nekom narednom periodu i nekakav pristupni put, asfalt i parking za auta. Da bi prikupili sredstva za izgradnju tribina na stadionu, organizovali su akciju Jedan navijač i jedna stolica, koju je podržao i gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Raduje me da je počela se radi na infrastrukturi kako u samim slačionicama, ali evo vidno i za nas. Ono što je svakako bila i potreba da se urade tribine i već vidimo da su ozbiljno prihvatili se posla i da ćemo, da kažem, u ovoj godini uspjeti da ove grube radove završimo, ali ono što me raduje da je velika zainteresovanost svih mještana ovdje u Osječanima i da su se okupili i oko fudbalskog kluba i oko svih dešavanja ovdje u Osječanima. Osječani su jedno od najvećih, to jest najveće selo na Trebavi, svakako da zaslužuju da imaju i podršku grada i gradske administracije. Sve ono što smo do sad zajednički radili, dogovarali i sve što smo planirali, raduje me da se rezultati vide i ja sam siguran da u narednom periodu ćemo završiti i ovaj projekat, ali svakako i sve ono što su potrebe
same mjesne zajednice ovdje u Osječanima. Takmiče se u regionalnoj ligi Centar, drugi su na tabeli. Bile su neke ambicije da idemo i u drugu ligu, međutim nemamo još, evo, kao što vidite, infrastrukturu za drugu ligu, sačekat ćemo neka bolja vremena, a što se tiče igrača i uprave kluba, oni vrlo lako mogu doći do te druge lige. Ono što je specifično za naš kraj, da većina igrača koji igraju danas u klubu su igrači iz Osječana. Znači imamo možda jednog stranca koji je, ne možemo reći ni stranac, tu naš drugar iz Doboja. Većina igrača su naši igrači iz sela i klub dobro egzistira u ovom teškom vremenu zahvaljujući i aktuelnom gradonačelniku i bivšem gradonačelniku kojim se ja ovim prilikom zahvaljujem. I bez njih i njihove pomoći ne bi mogli realizovati ni jedan projekat i ne bi mogli biti ovako uspješni kao što smo sada. Sedam decenija postojanja i rada proslavit će u sklopu sportske manifestacije Kup Trebave, koja se organizuje povodom 29. godišnjice proboja koridora života. Na stadionu fudbalskog kluba Trebava 19. juna sve ljubitelje fudbala očekuje prava sportska poslastica. Revijalnu utakmicu odigraće veterani Crvene zvezde iz Beograda i fudbalskog kluba Trebava iz Osječana. Zoran Ćurguz promovisan je u novog šefa stručnog štaba fudbalskog kluba Sloga. Ovo je njegov četvrti mandat u Dobojskom klubu, a na klupi je naslijedio Milana Draganovića. Imenovanjem eminentnog stručnjaka porasle su i ambicije Dobojskog prvoligaša. Podsjećajući da je Ćurguz puno uspjeha vodio nekoliko premijer ligaških i prvoligaških ekipa i da je u svakom od njih ostavio dubok trag, predsjednik fudbalskog kluba Sloga je poželio dobrodošlicu novom strategu. Jedan od zadataka u narednom periodu biće afirmacija mladih igrača. Njegov rad u trenerski i premijer ligaškim klubovima i klubovima prve lige i njegovi rezultati i njegov rad su nešto što je i bilo na nama iz uprave fudbalskog kluba Sloga Doboj, odnosno što nas je opredijelilo da Zoran bude naš prvi izbor, a i pravi izbor za neke naše nove postavljene ciljeve i zadatke. Fudbalski klub Sloga ima, da kažem, opredjeljenje, odnosno i da u nekom narednom periodu glavni ciljevi su forsiranje mladih igrača, odnosno sopstvene, odnosno naše djece i afirmacija mladih igrača, a kao jedan od prioritetnih ciljeva je sigurno i seniorski pogon, gdje želimo da u tom prvoligaškom fudbalu postavimo sebi najviše ciljeve, odnosno da težimo ka najboljim rezultatima i već od naredne sezone želimo da budemo u samom vrhu prvoligaškog fudbala. To zaslužuje i ovaj grad i ovaj klub, a upravo ti postavljeni ciljevi su i opredijelili nas da Zoran Ćurguz bude prvi, odnosno čovjek koji za koga su se prvo opredijelili. Zoran Ćurguz će na klupi Sloge biti po četvrti put. Ovo je njegov treći povratak na stadion Luke, na kome je bio aktivan igrač i na kome je započeo uspješnu trenersku karijeru. Pre svega zahvalio bih se predsjedniku na ovakvim finim riječima i na ovakvom finom uvodu. Na poziv gradonačelnika gospodina Borisa Jerinića i predsjednika Miroslava Kršića, s kojima sam sarađivao i u prethodnom mandatu, Miroslav je bio i moj igrač, odlučio sam se za jedan ovakav korak. Razgovarali smo dugo, odluka nije bila nimalo lagana iz razloga što sam stvarno radio u jednom izuzetno dobrom organizovanom klubu i što sam na neki način se u tom klubu i ostvario i dokazao kao stručnjak. Razlog odlaska sigurno su bili ambicije i ciljevi. Moje ambicije i ciljevi bili su da se borimo za prvo mjesto, da klub koji je po meni i po rezultatima, a naravno i po plasmanu, sigurno bio drugi u Republici Srpskoj posle Rudar Prijedora, tako da sam jednostavno odlučio da promijenim sredinu. Uspješni trener će na klupu Sloge sjesti nakon punih 8 godina. Kada je napuštao klub 2013. Sloga je bila polufinalista Kupa Bosne i Hercegovine i igrala je baraž za ulazak u Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Tada smo bili najuspješnija ekipa u prvoj ligi Republike Srpske. Vi ste svjedoci poslije rezultata, tako da sigurno da su ambicije sada iste i naravno sada
sam prepoznao kod ljudi koji vode ovaj grad i ovaj klub jednu želju da se ljestvica podigne za koju stepencu više, da se pokuša u naredne tri godine napraviti jedan sportski rezultat koji će, da tako kažem, izbaciti slogu u sami vrh bosansko-hercegovačkog fudbala. I naravno, ja nisam imao drugog izbora već da prihvatim i da se uhvatim posla. Ono što je još i bitno ovdje, da pored ovog sportskog dijela, ovog šefa stručnog štaba koji ću obnašati, da ću i se baviti sportskim dijelom, posebno će biti akcenat na reorganizaciju omladinskih pogona. Poznato je da je fudbalski klub Sloga u zadnjih godinu dana izvršio ogromna ulaganja u infrastrukturu, pogotovo u radu sa mladim, tako da sad postoje optimalni uslovi da se u reorganizaciji omladinskih pogona Sloga postavi ovdje kao lider ove regije, da napravimo jednu školu koja će se razlikovati od drugih škola na ovom području i na taj način da budemo magnet za djecu, a poznato je da u ovom prostoru ima puno talenata. Ono što ja preferiram kao trener jeste da moja ekipa igra dosta brzo, da su u tranziciji, da igraju na protivničkoj polovini, da vrše pressing na protivničku polovinu, da igraju okomitim pasom, da igraju za gol više. To sam pokazao i prethodnim klubovima, to će biti moje opredjeljenje, moja vizija fudbala je takva i naravno, ako je takva vizija, onda i rezultati moraju da budu takvi. Ja se nadam da će uz svoje saradnike i igrački kadar koji ćemo kompletirati u nekom narednom periodu sigurno napraviti igrački kadar koji će moći da odgovori ovim zahtjevima. Pripreme Sloge za novu sezonu počeće 26. juna i trajaće 6 nedjelja. U stručnom štabu nema bitnih promjena. Ćurguzu će u radu pomagati treneri Dražen Filipović i Anđelko Tadić, kao i trener golmana Dalibor Stefanović. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u ovo sedmičnom izdanju emisije Hronika Doboja. Mi se sa vama družimo ponovo za 7 dana. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz program televizije K3.